Ovaj impresivni defile pokazuje da će se borba protiv komunizma u zemlji nastaviti do kraja nesmanjenom jačinom. Vojska smene novu zemlju nosi, silna ko potopa val. Žrtvom, borbom ona se ponosi, verom u svoj ideal. Napred drugovi, naše vreme stiže. Napred drugovi, pobedi sve bliže. Vojska smene junački se bori, dobila je zapovest. Dušmanina ona se ne boji, jer je u nje čvrsta svest. Napred drugovi, naše vreme stiže. Napred drugovi, pobedi sve bliže. komisarijatom Dimitrija Ljotića u Smederevu se gradila. Ni ove crkve ne bi bilo bez porodice Ljotić.
Nas verovatno u ovom broju ne bi bilo bez porodice Ljotić. Kad gledam vas mlade, setim se nekog mog seminarskog grada sa Bogoslovskog fakulteta koji je govorio o katehetici Dimitrije Ljotića. U Smederevskoj Palanci postalo nešto što se zvalo Zavod za prevaspitanje omladine. Molio Mita da srpske glave ne srade, da usijena mladost koja često ne ume da razlikuje dobro od lošeg, ispravno od neispravno, mladost koja je energična, živa, ne bude pogubljena, nego da čuje reči istine. Čuli su i tamo. Ne zaboravite da Mita svoju katehetiku počinje Hristovom naukom i završava je Hristovom naukom. Ovo je hram u kome je on bio na svakoj liturgiji. Ima nas ovdje iz Smederevaca, daj da se sabiramo i onda će pesma koju smo čuli zaista biti istinita, da mrtvi nisu, da su krenuli svome učitelju, Hristu, njegovom radnom apostolu Dimitriju, i da nas čeka pobednički dan slave. Hristos Vaskrse! Hristos Vaskrse!